Glavni urednik Informera Dragan J. Vučićević rekao je da će biti usvojen zahtjev tužilaštva u Novom Sadu da svim 11 uhapšenim osobama, među kojima je ministar u ostavci Goran Vesić i Jelena Tanasković, vršila s dužnosti generalne direktorke akcionarskog društva infrastrukture Železnice Srbije, bude određen pritvor u trajanju do 30 dana. Biće usvojen zahtjev tužilaštva da Vesiću, Tanaskovićevoj i svim ostalim uhapšenima bude određen pritvor do 30 dana, rekao je Vučićević, a objavio je njegov Informer. Podsjećamo, režimski mediji su objavili da je zbog slučaja železničke stanice u Novom Sadu, kada je stradalo 15 ljudi od pada nadstrešnice, danas uhapšeno nekoliko visokih funkcionera SNS-a, a među kojima i Goran Vesić, koji je odmah nakon toga to demantovao objavama na društvenim mrežama, tvrdeći da nije uhapšen, već je dobrovoljno došao sa policijom u tužilaštvo u Novi Sad. Među uhapšenima za koje Vučićević blizak Vučiću tvrdi da će im biti određen pritvor 30 dana je i bivša ministarka i aktuelna direktorka infrastrukture Železnice Srbije Jelena Tanasković, koja je juče podnela ostavku, kao i Nebojša Šurlan, muž sudije Ustavnog suda Tijane Šurlan. Ono što se prvo postavlja kao pitanje jeste gdje je to Vesić uhapšen i gdje se nalazi, s obzirom da je već nakon hapšenja to demantovao na društvenim mrežama. Da li po tome možemo da zaključimo da je on već u povlašćenom stanju i da ima pristup mobilnom telefonu? A ono što najviše brine naše čitaoce je kakvi će mu biti uslovi smeštaja. Ako niste znali ko je Nebojša Šurlan, u pitanju je suprug sudije Vučićevog Ustavnog suda. Na informaciji iznete u tekstovima, koliko je poznato, tužilaštvo nije reagovalo, ali se Šurlanovo ime danas našlo među uhapšenima za pad nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu, kada je 15 osoba poginulo, a dve su teško povređene. Šurlan je, kako je saopšteno iz Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, osumnjičen za krivično delo teško, delo protiv opšte sigurnosti iz člana 288 stav 2 Krivičnog zakonika, a u vezi sa krivičnim delom izazivanja opšte opasnosti iz člana 278 stav 3 u vezi sa stavom 2 Krivičnog zakonika. Za isto krivično delo tereti se i ministar građevinarstva u ostavci Goran Vesić, pomoćnica ministra za železnički saobraćaj Anita Dimoski i Šurlanova naslednica na čelu infrastrukture Železnice Srbije Jelena Tanasković. Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević saopštio da će vlada u petak 22. novembra doneti odluku o povlačenju dopuna zakona o visokom obrazovanju. Ova odluka dolazi posle kritika akademske zajednice na dopunu zakona i najave da bi Univerzitet u Beogradu mogao da obustavi rad. Univerzitet u Beogradu je juče u saopštenju izrazio duboku zabrinutost zbog najavljenih izmena zakona o visokom obrazovanju i najavio da će, ukoliko vlada Srbije ne uvaži argumentovane zahteve i predlog tog zakona ne povuče iz skupštinske procedure, preduzeti odgovarajuće mere koje između ostalog mogu podrazumevati i privremenu obustavu rada. Smatramo da predlog zakona o dopuni zakona o visokom obrazovanju sadrži suštinske nedostatke koji ga čine neprihvatljivim, a razlozi na kojima počiva predložena dopuna nisu legitimni i svrsishodni i ne mogu se opravdati sa stanovišta interesa i vrednosti obrazovnog sistema naše države. Navedeno je u saopštenju koje je potpisao rektor Vladan Đokić. I dok se akademska zajednica udružila u stavu i mišljenju da je dopuna zakona o visokom obrazovanju loša, predsjednik vlade Srbije to video kao pritisak. On kaže, zbog nezapamćenih pritisaka i ucena rukovodstva univerziteta, vlada će sutra doneti odluku o povlačenju dopuna zakona o visokom obrazovanju. Nažalost, postoje ljudi koji ne žele da naša deca studiraju na stranim univerzitetima i da to mogu u Srbiji, a ne van naše zemlje. Bez obzira na sve pritiske, nastavit ćemo da se borimo i naša zemlja će biti zemlja razvoja i napretka u kojoj će naša deca imati mogućnost do slobodnog izbora, da se obrazuju tamo gde žele i da ostanu u svojoj domovini, naveo je Vučević. A prenele su agencije. Zaključak do kojeg dolazimo jeste da je režim u stvari u strahu posle pritiska od narodnih protesta, poslanika i najave Univerziteta u Beogradu da počinje štrajk, danas doneo ovakvu odluku. Ovim zakonom režim Aleksandra Vučića je praktično želeo da ugasi domaće fakultete, a uveze strane niskog kvaliteta na kojim bi SNS elita još lakše kupovala diplome. A povodom hapšenja lidera SNS-a obratio se i lider Nove demokratske stranke Srbije Miloš Jovanović, ocenivši da privođenje državnih funkcionera kao i najavljeno povlačenje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju
predstavljaju taktičke manevre predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa ciljem da se ublaže opravdano nezadovoljstvo i gnev velikog dela građana. Nema, naime, nikakve sumnje da je u okviru vladajućeg režima ne postoji ni trunka osjećanja odgovornosti, kao što je svima jasno da režim nije istinski odustao od neverovatno besmislene i krajnje štetne ideje da visoko obrazovanje dodatno udalji od države. Uostalom, dovoljno je prisjetiti se strašne prevare režima kada je reč o kosovskoj politici ili iskopavanju jadarita i svima će biti jasno da su laži i obmana drugo ime Aleksandra Vučića, rekao je Jovanović. U saopštenju Nove demokratske stranke Srbije je navedeno da je sada trenutak da se pritisak na vlast poveća i da ne treba izgubiti iz vida činjenicu da će nakaradni, nenarodni, korumpirani i izdajnički režim opstajati sve dok se na čelu države bude nalazio njegov tvorac Aleksandar Vučić, preneo je Danas. Danas je u Novom Sadu ponovo blokirana zgrada suda od strane opozicionih poslanika i gradskih odbornika. Tokom oba dana blokada došlo je do niza incidenata, posebno tokom jučerašnjeg dana. Umeđu vremenu više javno tužilaštvo u Novom Sadu saopštilo da je uhapšeno 11 osoba zbog pada nastrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu, među kojima i pomenuti ministar Goran Vesić. Na blokadama u Novom Sadu i poslanik POKS-a Nenad Tomašević, koji je za Srbin Info otkrio šta se sve dešavalo i kako je policija pendrecima tukla čak i narodne poslanike, a kamoli narod ispred tužilaštva. Pokazao je i povrede koje su zadobili zbog neprimerene reakcije policije Aleksandra Vučića. A više o ovome pogledajte i poslušajte u video prilogu. U tom guranju policije gde su nastojali da nas jednostavno odbaceni stepenište, ja sam u više navrata ukazio, rekao sam ljudi, pa da li vi imate uopšte mozga u glavi, gurate se, ovde ima i stariji ljudi, stepenice su ovde, ovde nemamo ograde, metar i po je dole do betona, neko će past, pa jel treba da neko pogine da bi vi nas odgurali pola metra dalje za neke zahtjeve, za neke stvari koje su apsolutno legitimni. Pa mi smo predstavnici naroda, znači vi samim tim, simbolično, ubijete narod, gurate, odgurujete svoj narod. Pa džaba vam i plate i zaposlenja i sve ostalo, razmišljajte svojim glavama, ljudi. Ali, međutim, slušali smo preko talkie-walkie-a i slušali smo ove njihove nadređene koji su jednostavno komandovali bez trunke empatije, bez trunke odgovornosti, trunke savesti. Tako da, ne znam, Srbija zaista se ovih dana i prethodnih nedelja i mjeseci nalazi u jednom ludilu. A na protestu u Novom Sadu pripadnici MUP-a uhapsili su i Deku IK od 74 godine iz tog grada zbog sumnje da je danas ispred suda poprskao policiju bibe sprejom, saopštio je MUP. Njemu je određeno zadržavanje u trajanju 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužiocu u Novom Sadu. Postavlja se pitanje da li će Deka preživeti boravak u zatvoru Aleksandra Vučića, s obzirom na to da su u posljednje vreme mnogi preminuli posle tretmana policije, ali i u zatvorskim ćelijama. U glavnom gradu Vojvodine opozicioni poslanici i odbornici već treći dan blokiraju ulaz u zgradu suda i tužilaštva. Kosovska policija prešla je danas preko administrativne linije kod sela Ćirkoviće. Ministarstvo odbrane saopštilo je da osuđuje neovlašćeni prelazak administrativne linije između centralne Srbije i autonomne pokrajine Kosova i Metohije od strane grupe teško naoružanih pripadnika takozvane kosovske policije kod sela Ćirkoviće. Reč je o još jednom svesnom i planiranom pokušaju izazivanja incidenta i kršenja sporazuma od strane privremenih prištinskih institucija na čelu sa Albinom Kurtijem, navodi se u saopštenju. Kako dodaju, Ministarstvo odbrane zahteva od KFOR-a kao jedine legalne i legitimne vojne sile na području autonomne pokrajine Kosova i Metohije da preduzme mere u skladu sa svojim mandatom i spreči privremene prištinske vlasti u pokušajima izazivanja eskalacije nasilja u našoj južnoj pokrajini. Naredba Albina Kurtija da pripadnici takozvane kosovske policije pređu administrativnu liniju predstavlja opasnu provokaciju i pretnju miru. Jedinice vojske Srbije u kopnenoj zoni bezbednosti prate stanje na terenu i spremne su da reaguju u skladu sa odredbama vojno-tehničkog sporazuma, zaključuje se u saopštenju Ministarstva odbrane. Prenosi Newsmax Balkan. Ministarstvo za zaštitu životne sredine saopštilo je u četvrtak 21. novembra da je izrađeno i izdato rešenje o obimu i sadržaju za rudarski deo projekta Jadar, kojim je kompanija Rio Tinto u obavezi da osigura da će u studiji biti detaljno obrađeni i prikazani svi potencijalni kumulativni uticaji projekta na životnu sredinu.
Rio Tinto se obavezuju da će u studiji detaljno prikazati mere za smanjenje potencijalno detektovanih uticaja, kao i sisteme praćenja u skladu sa definisanim obimom sadržaja. Dodaje se da će Ministarstvo zaštite životne sredine insistirati da kompanija u studiji o proceni uticaja na životnu sredinu detaljno prikaže i objasni primjenu i plan usklađivanja sa najboljim dostupnim tehnologijama. Rešenje će, kako se navodi, biti transparentno i dostupno svim zainteresovanim građanima na web stranici ministarstva i u sredstvima javnog informisanja u narednih 8 dana. Studija o proceni uticaja na životnu sredinu će, kao i sva ostala dokumenta, biti potpuno transparentna, dostupna građanima kroz proceduru sprovođenja javnog uvida, nakon čega će se dostaviti tehničkoj komisiji za ocenu studije o proceni uticaja, dodaje se u saopštenju, a prenosi Tanjug. Organizacija Evropa Nostra Srbije pozvala je u četvrtak 21. novembra vladu Srbije da po hitnom postupku ukine odluke o brisanju kompleksa grada Generalštaba i Ministarstva odbrane u Beogradu iz registra zaštićenih nepokretnih kulturnih dobara. U saopštenju su istakli da su ove odluke vlade Srbije u suprotnosti sa ustavom i zakonima, te da ozbiljno ugrožavaju sistem zaštite kulturnog nasljeđa u zemlji i pravo građana na njegovo očuvanje. Neshvatljivo je da vlada, uprkos javnim stavovima stručne domaće i međunarodne javnosti, nije poštovala proceduru propisanu zakonom o kulturnom nasljeđu. Smatramo da je hitno ukidanje ovih nezakonitih odluka od suštinske važnosti, navodi se u saopštenju. Organizacija je ocenila da je zaštita kompleksa Generalštaba simbol borbe za vladavinu prava i očuvanje službe zaštite kulturnih dobara u Srbiji. Izvor Beta. Danas, 21. novembra, navršava se 29 godina od parafiranja opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini i njegovih 12 aneksa, čime je okončan rat u Bosni i Hercegovini i uspostavljen njen ustavno-pravni poredak. Ovim sporazumom stvorena je državna zajednica Bosni i Hercegovina, sastavljena od dva entiteta, Republike Srpske i Federacije Bosni i Hercegovine, koji su potpisnici svih aneksa. Dejtonski sporazum je zvanično potpisan 14. decembra 1995. godine u Jelisejskoj palati u Parizu. Povodom obeležavanja godišnjice potpisivanja Dejtonskog sporazuma, za agenciju SRNA izjavu je dao profesor Milošković. Dejtonski mirovni sporazum danas je garant mira i nisu slučajne namerne provokacije pokušali da se taj ugovor ospori, izjavio je SRNA istoričar Milošković. On je istakao da nije slučajno da upravo oni koji žele da isprovociraju nove konflikte i ratove pokušavaju da ponište ospore ili izmene slovo Dejtonskog mirovnog sporazuma. Pozicija srpskog naroda Republike Srpske i Srbije mora biti odbrana Dejtonskog mirovnog sporazuma jer je to odbrana mira, rekao je Ković, koji je profesor na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Ković je ukazao da je Dejtonski mirovni sporazum bio iznuđen kao i svaki mirovni sporazum do koga dolazi posle određenog konflikta. On je naveo da Dejtonski mirovni sporazum u tom trenutku nije bio posebno popularan u srpskom javnom mnjenju, ali da danas, 29 godina kasnije, taj ugovor predstavlja garant mira. To je nešto slično nekim starim mirovnim ugovorima, recimo u fragmentiranoj Nemačkoj, izmučenoj verskim ratovima još od 1648. godine, to je bio takozvani Westfalski mir. Dakle, podelili smo se, moramo da naučimo da živimo u paralelnim realnostima, ali najvažnije je da ne bude rata. I što bi naš narod rekao, ne diram te, ne diraš me, istakao je Ković. Represija se i dalje nastavlja na nastavnike i učitelje, a samim tim i na roditelje, kada je u pitanju agenda Ministarstva prosvete Zdravitas. Danas su u grupi Zdravitas nije za nas, Viber zajednica koja je za samo 3 dana okupila sada već oko 6.000 ljudi, diskutovali o problemima koje imaju određeni roditelji i profesori kada je u pitanju ova agenda. Administratorima grupe su dostavljena i dokumenta gde su učitelji bukvalno uslovljeni od strane direktora u osnovnim školama u Beogradu da će, ukoliko ne budu unosili podatke u bazu, biti kažnjeni i suspendovani sa posla. Tim povodom na grupi se oglasila i Nada Gladović, jedan od administratora ove zajednice. Dragi roditelji, zbog ovakvih pojedinačnih slučajeva mnogo je značajna odlučnost svih nas da istrajemo u ovoj borbi za našu decu. Ovde nas je samo za 2 dana došlo preko 5.000, što je odličan broj s obzirom na medijske blokade. Međutim, mnogo je više roditelja u Srbiji koji se protive ovakvim odlukama, pa vas molim da link do zajednice stigne do svakog od njih. Ovi od ozgo se, nažalost, plaše samo velikog broja ljudi i reaguju jedino na masivnost, pošto nas svakako i doživljavaju kao brojeve, nas i našu decu.
Tako je bilo i kada je u pitanju vakcinacija dece protiv COVID-a koji su hteli da sprovedu i da vrše raznorazne diskriminacije, kakve samo njihovi umovi mogu da zamisle. Mi smo se tome zajednički odupreli tako što smo imali stručnjake i omasovili zajednice, pa su reči sa tih grupa postale viralne i ozbiljna vrsta otpora njihovim metodama. Apelujemo još jednom na sve, pozovite svakog roditelja, staratelja da se pridruži ovoj zajednici, da im pokažemo koliko nas zaista ima. Idemo dalje još jače, dalje ruke od naše dece. Predsjednik Udruženja književnika Srbije Miloš Janković izjavio je da kultura danas nikoga ne zanima. Država sluša, ali ne čuje. O ulozi kulture i književnosti u oblikovanju vrednosti, identiteta i svakodnevnog života, kao i o tome da li ćemo i kako sačuvati ključne i univerzalne vrednosti svakog društva, govorio je sagovornik Newsmax Balkansa. Sve više mladih ljudi okreće se brzim formama zabave, a kultura je svedena na površne interakcije i instant sadržaje. Izdavačka delatnost podleže pritisku tržišta forsirajući diskutabilne sadržaje, dok će biblioteke imati svoje probleme, ako se sprovede odluka o novom nametu od 15 dinara po iznajmljenoj knjizi. Država je dužna, ako je stalo da prosperira u društvu, da se pozabavi kulturom, ali ona to ne čini, napomenuje predsjednik Udruženja književnika Srbije. Kulture kao kritičkog mišljenja nema, a jednim od razloga za takvo stanje Janković smatra aktuelnu svojevrsnu Jovano Jeremećizaciju Srbije. Postavlja se pitanje da li će knjiga kao medij preživeti moderne tehnologije, klik, share i 30 sekundi pažnje. Hoće, rekao je sagovornik, ali će taj procenat ljudi koji su zatočenici kulture biti daleko manji i to će biti neka vrsta izolovanog plemena. Uvek će postojati ljudi koji će voleti tražiti knjigu, to je nekoliko miliona ljudi i taj broj će se smanjivati. Pored pitanja koliko se čita, važno je kakav se sadržaj čita. Ako je knjiga kormilo kulture, kuda plovi taj brod u smislu sadržaja, postavljeno je pitanje uvaženom gospodinu Jankoviću, na što je on odgovorio da je nužna i angažovanost države. Ne možete prepustiti tržištu tako ozbiljnu stvar bitnu po intelektualno, duhovno i mentalno zdravlje naroda, našeg ili bilo kog. Izdavači imaju svoje razloge za forsiranje određenih sadržaja. Čak 97% najprodavanijih knjiga nisu književnost i umetnost. To su knjige javnih ličnosti o svom životu, knjige life coacheva koji misle da to jesu i to se prodaje u velikim tiražima. Danas svi pišu, a to što pišu uglavnom nije književnost. Književno delo ima svoje zakone, umetnost je ono što preživljava, što se pamti, navodi Janković. Toliko za večeras, dragi gledaoci. Vidimo se sutra u 21 čas. Može Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.